Uhapšeni su prvi viđeni članovi zemunskog klana. Miladin Suvajđić, zvani Đura Mutavi, šef ekspoziture zemunskog klana u Vojvodini. Saša Petrović, zadužen za transport heroina od Beograda do Novog Sada. I Zoran Vukojević Vuk, šef Spasojevićevog obezbeđenja. Sva trojica, razvijanjem predkrivičnog i krivičnog postupka, postaće zaštićeni svedoci, a već prvih sati po hapšenju policiji daju informacije od velike važnosti. Ekipe specijalaca ciljano upadaju u iznajmljene stanove koje su koristili pripadnici klana. U nekima od njih zatiču samo ostatke hrane, u nekima desetine mobilnih telefona i SIM kartica, dok u nekima pronalaze ozbiljnije količine heroina, kako se tvrdi glavnog uvozno-izvoznog proizvoda Zemunaca. Paralelno s potragom za zaverenicima u ubistvu srpskog premijera, policija traži i hapsi pripadnike svih drugih organizovanih kriminalnih grupa.